ovo je već drugi dan, nalazimo se na startu druge etape koja se vozi od Obrenovca do Bijeljine. Prva etapa je vožena od Beograda do Šapca i u Šapcu vozi krugovi. Druga etapa je trenutno danas, upravo biciklisti dolaze na start i na potpis, tako da u 11 časova kreće zvaničan start. Druge etape je Beograd-Banja Luka, koja će se završiti u Bijeljini, isto se završava sa krugovima u gradu, tako da je ovo već 15. međunarodna trka Beograd-Banja Luka koja organizuje Biciklistički savez Srbije i Biciklistički savez Republike Srpske. Naravno, već posle etape u Bijeljini, sutradan smo na etapi Bijeljina-Vlasenica, koja se vozi u dužini od 126 km i to je treća etapa, i četvrtu etapu idemo od Prijedora do Banja Luke, i u Banja Luci će se voziti krugovi tradicionalno, to je nedelja i to je posljednji dan ove naše trke. Odziv je neverovatan, zato što imamo 24 ekipe koje voze ovu trku. Jedna ekipa je došla čak sa 12 svojih takmičara. Ovaj veliki je broj učesnika, jako su dobre kontinentalne su ekipe, znači profesionalne i poluprofesionalne. Naravno, tu učestvuje i reprezentacija Srbije, koja je trenutno u najjačem sastavu, i reprezentacija Bosne i Hercegovine kao domaćin i ove trke.